Taekwondo klub Proleter zaslužno se nalazi na letnjoj pauzi kako bi se odmorili od naporne, ali i plodne sezone u kojoj su ostvareni zapaženi rezultati. Ova pauza poslužit će im i za pripreme za naredni period i takmičenja koja ih očekuju. Imperativ za naredni deo sezone jesu inostrana takmičenja, takozvani G1 turniri, gdje aktivno spremamo naše takmičare. Dobro, gdje su naredni turniri, gdje su naredne takmičenje? Naredne takmičenje koje nas očekuju jesu Kup Srbije koji se održava u Beogradu, također imamo Galebov trofej koji nas očekuje na jesen, G1 turnir, imamo Croatia Open, imamo takmičenja koje će se održati i ovdje kod nas u Vojvodini. Mi se vredno spremamo za svaki turnir, da li je prvenstvo Vojvodine, prvenstvo države ili G1 turnir, mi se spremamo. Važni su nam uspjesi, ali da bismo ih imali moramo negovati i podmladak koji će kasnije postati okosnica našeg kluba, ističe Vidaković. Školica taekwondoa za najmlađe, za djecu od 4 do 10 godina, gdje djeca kroz sport koji vole stiču samopouzdanje, odlučnost, disciplinu, što im je izuzetno važno u razvoju. Treninzi se održavaju inače svakog radnog dana. Ono što bi ja sada učinio, pozvao bi sve one koji su zainteresovani da posete naš sajt www.tkdproletar.com ili našu Facebook stranicu. Također mogu nas pratiti na Instagramu, da nas kontaktiraju na jedan od navedenih brojeva i mi ćemo dati sve informacije koje su potrebne njima i neophodne da bi upisali svoje dete na trening. Za one koji sportom žele da se bave rekreativno ili za one starije, također smo pripremili neke pogodnosti. Avgust mjesec je mjesec besplatnih treninga, mogu da dođu kod nas da vide čime se mi to bavimo, kako radimo, mogu da treniraju sa nama i ono što je važno, mi pored bazičnih stvari taekwondoa radimo i vežbe snage, vežbe oblikovanja tela i stezanje, tako da svako ko želi da se osjeća zdravo, izgleda zdravo, lekarski pregled je također obavezan 2 puta godišnje, tako da svi koji su zainteresovani mogu da dođu da posete i rekreativnu grupu. Ljubitelji borilačkih sportova, otvoren nam je poziv za upisne treninge, pa izvolite.